Univerzitet Crne Gore obilježava 46 godina od osnivanja. Rektor Danilo Nikolić ističe da je zadovoljan ostvarenim rezultatima i da je rad naših naučnika sve više prepoznat na međunarodnom planu. Najboljim studentima nagrade će biti uručene na naknadno organizovanoj svečanosti. Rektor Državnog univerziteta Danilo Nikolić kaže da su posebno ponosni na činjenicu da se Univerzitet Crne Gore prvi put našao među 1300 najboljih svjetskih univerziteta prema renomiranom Times Higher Education rangiranju. Po opštim kriterijima svrstani smo u ulaznu kategoriju 1001+, dok smo u oblasti nauka najbolje rangirani u tehničko-tehnološkim, gdje smo svrstani u grupi od 600 do 800 najboljih univerziteta u svijetu. On smatra da su značajan doprinos sveukupnim rezultatima univerziteta dali i studenti. Danas nije bilo moguće dodijeliti priznanja onima koji su postigli najbolje rezultate, ali rektor najavljuje da će se svečanost tim povodom organizovati naknadno. Jedna od dobitnica ovog priznanja je studentkinja Fakulteta likovnih umjetnosti Lana Bulatović. Kaže da je priznanje dodatno motiviše, ali i obavezuje. Sve nešto novo što budem radila nekako će morati biti na nekom ozbiljnijem i boljem nivou. Dugujem najveću zahvalnost profesorima jer stvarno imamo jednu lijepu saradnju. Nikolić objašnjava da je univerzitet postigao najveći uspjeh kada su u pitanju međunarodne projektne aplikacije, prije svega iz programa Erasmus+ i Interreg programa prekogranične i transnacionalne saradnje. Vrijednost dobijenih projekata samo iz ova dva međunarodna programa iznosi 2,7 miliona eura. Ako se uzmu u obzir i drugi međunarodni, kao i nacionalni projekti finansirani od strane Ministarstva nauke, dolazimo brojke od preko 3,5 miliona eura dobijenih za realizaciju projekata Univerziteta Crne Gore. On naglašava da univerzitet ima uspješnu saradnju sa javnim i privrednim sektorom, regionalnim i međunarodnim partnerima. Zajedno sa vladom Crne Gore i Ministarstvom nauke osnovali smo prvi naučno-tehnološki park u cilju intenziviranja, saradnje i sinergije između naučno-istraživačkog sektora, privrednih subjekata, lokalnih zajednica i razvojnih institucija. U posljednjih godinu dana Crnogorska naučna zajednica obogaćena je za 13 doktora nauka. Nikolić zaključuje da će univerzitet nastaviti da promoviše primjere humanizma i aktivizma kao dio trajnih vrijednosti kojima nastoji da inspiriše mlade generacije i osigura svijetlu budućnost Crne Gore.